hutbi koje su, koje je održao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam nekim posebnim, u povodu nekih posebnih situacija je i situacija kada je Rasul sallallahu alejhi ve sellem poslao čovjeka da sakuplja zekat. Poslao ga je da ide sakupljati zekat. Pa kada se vratio, dotjerao je jednu devu i rekao je tada: ovo je za vas, a ovo je poklonjeno meni. Dakle, ovo je zekat koji sam sakupio i to pripada, dakle, islamskoj državi, a ovo, ova deva, ona je poklonjena meni. Pa je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam ustao i održao govor. Pa je između ostalog i rekao: ma ba'du ahadikum nasta'miluhu 'ala al-'amal fayarji'u wa yaqul hadha lakum wa hadha uhdiyani فهل لا جلس في بيت أبيه وأمه فينظر أن يهدى له أم لا؟ Kaže, šta je nekim ljudima? Mi ga postavimo za namjesnika da nam obavi određene poslove, ili mi ga imenujemo i zadužimo ga da obavi neke poslove, pa se on vrati i kaže: ovo pripada vama, a ovo je poklonjeno meni. Zašto nije sjedio u svojoj kući? Zašto nije sjedio u kući svoga oca i svoje majke? Pa sačekao i vidio da li će mu to biti poklonjeno ili ne. Ovaj hadis Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam je velika lekcija svima nama. Posebno oni koji obavljaju poslove na kojima im se mogu donijeti određeni poklon. U današnje vrijeme mnogo je ovakvih situacija kroz koje prolaze radnici. Radnik, ukoliko je dakle zaposlen u nekoj firmi i obavlja određene poslove i dobije onaj bakšiš od nekog mušterije koji dođe, taj bakšiš ne smije zadržati za sebe bez saglasnosti vlasnika. Vidimo da Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je održao govor u kome je ukorio ovoga shaba što je zadržao za sebe devu, odnosno rekao da je to za njega. Kaže: ovo je čovjek poklonio meni. Ja obavljam taj posao, on je to poklonio meni, nije platio to gazdi, nije dao gazdi, nije dao u firmu. Jer on to ne bi dao u firmu, nego je to dao meni. Zašto te nije sreo na ulici, pa ti onako dao od sebe 10 maraka, 2, 3, 5 maraka, ili zašto te nije sreo na ulici, pa ti nešto dao? Nego na radnom mjestu na kome si zaposlen, tu ti je poklonio. Dakle, Rasul sallallahu alejhi ve sellem ukorio je ovog čovjeka, a ujedno to je ukor za svakog pojedinca koji bi ovako postupio. Za svakog pojedinca koji bi na ovakav način postupio. Dakle, nema uzvanja poklona na radnim mjestima. Ako obavljaš određeni posao, na primjer, radiš u trgovini gdje dolaze mušterije, pa ti neko da bakšiša. Taj bakšiš možeš uzeti u situaciji koliko ti vlasnik firme kaže: ako ti neko da neki poklon, možeš zadržati za sebe. Ili kažeš: dobio sam ovo na poklon, smijem li to zadržati za sebe ili da ostavim tu u firmi. Ako kaže da ostaviš u firmi, dužan si da to ostaviš. Ako ti kaže da to zadržiš, onda ti je dozvoljeno da zadržiš. U protivnom, dakle, da prešutiš to, uzimaš ono što tebi u suštini ne pripada. Dakle, svejedno da li radi u trgovini, da li obavljao neke uslužne djelatnosti, poput određenih servisiranja, poput autopraonica, poput, ne znam, vulkanizerskih radnji, poput mehanike i drugih vidova poslova gdje, recimo, radnik radi na usluzi i gdje se susreće direktno s mušterijama. Pa mušterije kada dođu, dakle, može se desiti da ostavi nešto bakšiša, taj bakšiš, dakle, mora se o tom bakšišu obavijestiti vlasnik firme, i ukoliko kaže: zadržati to za sebe, to je dato vama ili to smijete zadržati, onda nema zapreke, ali ako rekne da se to ostavi, onda si dužan da to ostaviš. Ja vidimo da Rasul sallallahu alejhi ve sellem ovdje ukorio čovjeka i rekao: zašto nisi sjedio kod svoje kuće pa da ti to bude poklon?